Prepuna milosti, prečista Djevo Bogorodice, Majko milosrđa i čovekoljublja, veoma velika nado i uzdanje naše. O Majko vozljubljenog, veoma željenog i iznad svake ljubavi uzvišenog, Spasitelja Isusa Hrista, čovekoljubca i Boga moga, svetlosti pomračane duše moje. K tebi ja, mnogo grešni i bez nade, u drugoga prilazim, izvore milosrđa i čovekoljublja. Pomiluj me, vapijem k tebi, bolno, smiluj se na mene ranjenoga, među ljute razbojnike paloga i sa haljinom u koju me obuče otac. Avaj meni koji ležim nag i bez učinjenih dobrih dela. Zasmrdeše i trunu rane moje od nerazumnog života moga. Zaštitnice moja, presveta Bogorodice, molim te ponizno, pogledaj na mene milostivim okom svojim i ne prezri mene pomračenog i celog ukaljanog, svog u varljivu slast utopljenog i u greh palog bez nade, da mogu sam da ustanem. Smiluj se na mene i pruži mi ruku pomoći, podigni me iz dubine grehova, o radosti moja. Izvuci me, izbavi me od onih koji su me opkolili i neka zasija svetlost lica tvoga na slugu tvoga. Spasi propalog, očisti nečistog, podigni u zlo palog, jer ti sve možeš, jer si majka Boga koji može sve. Izli na mene milost srca svoga i daj i meni da imam srce milostivo. Tebe kao jedinu i istinitu nadu stekoh u životu svome. Ne odbaci mene koji k tebi prilazim, no pogledaj na tugu moju, Djevo Bogorodice. Duševne želje moje i ove molitve primi i spasi me. Posrednice spasenja moga. Amin. Ako vam se sviđa ovaj video, možete pogledati i video koji se trenutno nalazi na ekranu.